Današnja posjeta visoke delegacije imala je za cilj da vidimo koje su potrebe ove regije, kazao je gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić, te dodao da su se na dnevnom redu našle tri teme – razvoj privrede, poljoprivrede i turizma. Gradonačelnik Mićić je kazao da je sa današnjom delegacijom razgovarao i o tome kako doprinijeti razvoju poljoprivrede, imajući u vidu da je to primarna djelatnost u Semberi, koja raspolaže sa 53.000 hektara obradivog zemljišta, navodeći u tom slučaju dobru praksu Mađarske. A sva pozitivna iskustva u oblasti poljoprivrede, prije svega u razvoju sjemena, zaštite zdrave hrane i svega onog u čemu je Mađarska u vrhu, razgovarali smo danas upravo na te teme sa gospodinom ambasadorom. Dogovorili smo se da i posjetimo zajedno i ministri, i mi iz predstavnici grada Bijeljine i neka mjesta u Mađarskoj. Jedna od tema je i možda da se napravimo i jedne prijateljske odnose sa nekim gradom koji je slične veličine, ali sličnih problema i razvojnih kapaciteta u Mađarskoj, što smo mi naravno prihvatili. Druga tema je, razgovarali smo o privredi i ono što je bitno da i jedan i drugi ministar i ambasador su nam rekli, a mi smo i pokazali, da imamo poslovno-industrijske zone velike, da je jedna velika kompanija Kita došla u našu Semberiju, koja će biti regionalnog karaktera i ona je jedna od vodećih kompanija u oblasti opremanja i trgovine sa proizvodnje kukuruza i onih radnih mašina, tako da i to je jedan od moguće saradnje sa ambasadom i sa ljudima iz Mađarske. No, ti razgovori su vođeni oko benefita Mađarske članstvom u Evropskoj uniji. Pokazali smo, znači predočio sam te korake koje smo mi uradili kad smo bili u istoj situaciji kao što je danas Bosna i Hercegovina. Stavili smo veoma veliki značaj na lokalitet Bijeljinu. Bijeljina je veoma važna, prvobitno zbog toga jer je na takvom raskršću, gde inače na južnom delu Karpatskog bazena Bijeljina ima iste izazove koje su imali naši gradovi, na primjer, kad smo bili u istoj situaciji kao što je danas ova regija. Isto je veoma bitno da smo spomenuli još nekoliko bitnih stvari. Prvo, promenili smo poljoprivredu. Mađarska je napravila neče dug put, veoma težak put, a na kraju krajeva smo uspeli da našu poljoprivredu podignemo na taj nivo gde inače njegovo mesto pripada od ranije. Isto smo pričali o našim iskustvima, šta se treba sve uraditi da bi ta poljoprivreda prvobitno, ne samo što bi donela profit, nego pričali smo o poljoprivredi kao važan faktor da ljudi ostanu na ovim svojim ognjištima. Mađarska je zemlja koja ima adekvatnu agrarnu politiku i iz tog razloga naše opredelenje definitivno u saradnji sa entitetskim ministarstvima će biti da na temelju svih izazova kroz koje je prošla Mađarska prilikom pristupanja Evropskoj uniji i mi zajedno sa njima podijelimo te vrijednosti, nađemo adekvatne odgovore i politike koje ćemo primjenjivati u narednom periodu. Kao što je Mađarska u Evropskoj uniji važna, tako je i Semberija u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini važna, kada je pitanje agrarna politika i poljoprivreda. Iz tog konteksta naše kretanje upravo bilo da zajedno s entitetskim ministrom, gospodinom Pašalićem i ambasador Mađarske u Bosni i Hercegovini, ovdje u Bijeljini govorimo o tome kako, na koji način da savladamo sve izazove i da imamo adekvatne odgovore kada je u pitanju poljoprivrede. Naše procjene govore da ako budemo imali saglašene politike, adekvatne politike i ako ne budu tretirane sa adekvatan način sa onim zemljama koje su prošle pristupanje Evropskoj uniji, poljoprivreda može biti top sektor za BiH, odnosno za Republiku Srpsku i Federaciju BiH. Iz tog razloga današnje mjesto okupljeno jeste Semberije, uvažavajući dominaciju i značaj Semberije u poljoprivrednom sektoru u Republici Srpskoj i u Federaciji, odnosno u Bosni i Hercegovini. Nakon sastanka ministara i mađarskog ambasadora sa rukovodstvom grada Bijeljina zajedno su posjetili firmu Kite BiH. Naime, mađarska kompanija Kite ZRT osnovala je ovo preduzeće sa sjedištem u Bijeljini, a koji je ovlašteni distributer i prodavac najpoznatijih traktora u svijetu, američkog proizvođača John Deere. Ovo je prva mađarska firma u BiH, kazao je resorni ministar Boris Pašalić.
uvijek je dobro razgovarati sa predstavnicima zemalja koji imaju razvijenu poljoprivredu. Takva je Mađarska i zaista ova firma Kajto ovdje u Bijeljini je prva mađarska firma, ako se ne varam, u Bosni i Hercegovini. Oni mogu da budu karika kad je u pitanju saradnja između Bosne i Hercegovine, Republike Srpske i Mađarske. Naravno, ne na način da samo jedna strana ima korist, nego da tu korist imaju i ljudi iz Mađarske, ali i naši ljudi, naši proizvođači. Ovdje smo danas razgovarali o nekim novim investicijama. Ova firma zastupa neke važne proizvođače mehanizacije u svijetu, a danas poljoprivreda se razvija prije svega primjenom novih znanja i tehnologija, nove mehanizacije, i to je jako važno da imamo jednu tačku u Bosni i Hercegovini gdje naši proizvođači mogu da nabave najsavremeniju mehanizaciju. Bijeljina je centrala firme. Firma je osnovana početkom ove godine, tačnije u januaru mjesecu. U nastojanju smo da otvorimo i područne jedinice u Mostaru, Sarajevu i Banja Luci kako bi bili bliži svim regionima gdje je zastupljena poljoprivreda u Bosni i Hercegovini. Ministri i mađarski ambasador posjetili su danas i Banju Dvorovi. Direktor ove ustanove Milorad Zekić kazao je da je ovo prilika da još jednom ministra Stašu Košarca informiše o stanju u javnoj ustanovi Banja Dvorovi. Za Banju Dvorovi će se iznaći pravo rješenje i sigurno neće ovako ostati, kazao je danas gradonačelnik Mičić. Tako da ćemo nastojati u narednom periodu zaista da tražimo određena i prava rješenja za razvoj banjskog turizma na ovom prostoru, dakle na prostoru grada Bijeljine i same Sembjerije, imajući u vidu da već Banja Dvorovi baštini već duži period banjsko liječenje. Vidjet ćemo da li će to biti na bazi javno-privatnog partnerstva, da li će to biti možda bolja još saradnja sa vladom Republike Srpske. U svakom slučaju nastojimo da u narednom periodu zaista nađemo jedno pravo rješenje, imajući u vidu da javna ustanova Banja Dvorovi bitiše kao vlasnik, odnosno grada Bijeljine, da vidimo u tom narednom periodu kako ćemo iznaći rješenja, imajući u vidu prije svega da Banja Dvorovi zaista ima fantastične rezultate kada je u pitanju banjsko liječenje. I na kraju ovo što je kruna ovoga i što smo razmišljali oko unapređenja turizma, jedna od turističkih ponuda je upravo Banja Dvorovi, koja je dugo bila nosilac turističke ponude našeg grada i sad je u malim problemima, i ono što smo posjetili danas Banju, s obzirom na ogromno iskustvo ljudi u Mađarskoj, da vidimo koja su njihova iskustva, i vlada Republike Srpske, predsjednik Dodik i svi su potpuno opredeljeni zajedno sa gradskom upravom da nađemo rješenje za Banju Dvorovi, i naćemo je bez obzira u kom obliku će, da li će biti privatna inicijativa, da će biti suvlasništvo sa entitetom, odnosno vladom Republike Srpskom i gradom Bijeljinom, ali sigurno da ovako neće ostati. Nama je cilj da ponovo bude u nosioci turizma u našem gradu, da ovdje bude zaposleno 100 ljudi i više, da svi ovi kapaciteti koji su ovdje mogući od 400 ležaja i više, da jednostavno to vratimo stari sjaj i da bude još bolje. Vidjeli smo da primjenim također dobre prakse kao što je to uradila Mađarska, s obzirom činjenicu da znamo da je Mađarska lider u banjskom turizmu i takozvanom spa turizmu. Želimo da u narednim danima prilikom posjeti Mađarskoj i to pitanje tretiramo na adekvatan način, naravno zajedno sa kolegama iz Ministarstava turizma u vladama Republike Srpske i Federacije i naravno ministrima zdravlja, s obzirom činjenicu da je riječ o banjskom turizmu i takozvanom zdravstvenom turizmu. Mislim da tu postoji dovoljno šansi i mislim da integralno treba da posmatramo sve banje u Federaciji i u Republici Srpskoj, tako da vjerujem da ćemo u narednim danima imati tu vrstu kontakata i da ćemo iskoristiti ispružu ruku ambasadora Mađarske u Bosni i Hercegovini da zajedno na tim pitanjima radimo. Zdravstveni turizam je inače jedan veoma važan segment u Mađarskoj. Mi smo imali jedan projekat još 1990. koji je trajao 3-4 godine, gdje smo inače u Mađarskoj obnovili oko 100 banja. I danas inače banjski turizam i zdravstveni turizam mu je veoma veliki doprinos našem GDP-u. Imamo puno turista, a kad dolaze turisti, to znači da i lokalni ljudi koji tamo žive, rade, mogu da planiraju na dugačko, da ostanu tamo na svojim ognjištima. To je za nas bitno u našoj politici i to sam inače tu predstavio i ljudima u
Mljenjine. Na pitanje da li će mađarska firma preuzeti vlasništvo nad Banjom Dvorovi, ambasador Poša je kazao da to nije ni važno, nego je najbitnije da banja ponovo proradi punim kapacitetom, a ko će biti vlasnik je najmanje bitno, zaključio je Poša.